Narodni poslanik Dragomir J. Karić u ime porodice Karić uručio je počasno odlikovanje odlazećem ambasadoru Sjedinjenih Država Meksika u Republici Srbiji, Joseu Evaristu Ramonu Šalotlu Ramiresu. Po tradiciji, porodica Karić uvaženim diplomatama dodeljuje porodično odlikovanje, a Ramirezu je ono dodeljeno zbog ogromne angažovanosti u jačanju prijateljstva i saradnje između srpskog i naroda Meksika. Uručujući priznanje, poslanik Karić zahvalio ambasadoru Ramiresu na svemu što je učinio za Srbiju, sa pozicije na koje se nalazio tokom svog mandata, posebno naglasivši njegovu veliku ulogu u principijelnom stavu Meksika da glasa protiv članstva takozvanog Kosova u UNESCO. Zamolio odlazećeg diplomatu da nikada ne zaboravi na državu u kojoj je službovao, kao i da nastavi sa svojom diplomatskom aktivnošću, tako što će sada biti dobar ambasador i promotor Srbije u Meksiku. Ceremonija uručenja ordena održana u ambasadi Indonezije, a svečani i oprošteni ručak u čast ambasadora Meksika priredio je njegova ekscelencija Harry R. G. Kandu, ambasador Republike Indonezije.